Poznato je da Republika Srpska ima veliki broj talenata. Jedan od njih je i Ivana Todorović, koja je dobila prestižnu stipendiju kineske vlade. Svoje školovanje, master studije medicine, nastavit će na prestižnom kineskom univerzitetu Tsinghua, glavnom istraživačkom univerzitetu u Pekingu. Ivana, koja je stekla diplomu na Banjalučkom medicinskom fakultetu, prva je osoba iz BiH koja je upisala i dobila punu stipendiju ovog prestižnog univerziteta iz Pekinga. Želi da stekne kvalitetno znanje koje će, kako je objasnila u intervjuu za kinesku televiziju, kasnije moći da primjeni u svojoj zemlji. Očekujem da ću na Tsinghua univerzitetu dobiti najbolje moguće znanje i da ću sarađivati sa profesorima od kojih ću moći mnogo da naučim. Očekujem i da ću upoznati mnogo ljudi i kolega iz cijelog svijeta. Nadam se da ću po povratku u svoju zemlju moći upotrijebiti znanje koje sam ovdje stekla kako bih pomogla i unaprijedila zdravstveni sistem u mojoj zemlji. Tsinghua je glavni istraživački univerzitet u Pekingu i član elitne C9 lige kineskih univerziteta. Ovaj univerzitet, koji je osnovan davne 1911. godine, pohađao je i kineski predsjednik, kao i brojni kineski lideri, biznismeni, akademski i kulturni radnici. O kakvom fakultetu je riječ govori i podatak da se nalazi na 16. mjestu svjetske rang liste univerziteta. Kampus ovog univerziteta Forbes magazin proglasio je za najljepši u svijetu. Mnogo sam čitala o ovom fakultetu i vidjela sam da je to prestižni univerzitet i da ima veoma dobre i kvalitetne profesore od kojih mogu mnogo da naučim. Ivana kaže da je dobila podršku i preporuku od srpskog člana predsjedništva BiH Milorada Dodika. Znao je za mene jer kao student bila sam aktivna u mnogim projektima. Također postoje planovi u mojoj zemlji da ćemo jednog dana imati master studije. Zato žele da unaprijedim svoje znanje i da imamo još jednog stručnjaka iz oblasti javnog zdravstva, jer u mojoj zemlji nema mnogo stručnjaka u ovoj oblasti. Nakon završetka studija Ivana planira da se vrati u Republiku Srpsku i pomogne zdravstvenom sistemu.